Apelacioni sud u Beogradu potvrdio je rešenje Višeg suda kojim je potvrđena prva optužnica koju je Srpsko tužilaštvo za ratne zločine podiglo protiv četvorice oficira Hrvatskog ratnog vazduhoplovstva za zločine počinjene u vojnoj policijskoj akciji Oluja. Potvrđenom optužnicom obuhvaćena su četvorica pripadnika Hrvatskog ratnog vazduhoplovstva. Na teret im se stavlja da su izvršili krivično delo ratni zločini protiv civilnog stanovništva u saizvršilaštvu. Suđenje je četvorici hrvatskih oficira koji se terete da su u avgustu 1995. godine raketirali kolonu izbeglica na Petrovačkoj cesti kod Bosanskog Petrovca uskoro bi trebalo da bude zakazano, piše Politika.